Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 28-godišnjeg muškarca iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Prilikom pretresa njegovog stana, policija je pronašla i oduzela pištolj sa okvirom u kojem su se nalazila dva metka. A premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila da je na međuvladinoj konferenciji Srbija-Evropska unija konstatovano da je Srbija napravila napredak u proteklih nekoliko meseci i da je prema novoj metodologiji klaster 1 otvoren da se tokom slovenačkog predsedavanja, ako se ispune uslovi, očekuje otvaranje klastera 3 i 4. Prvo jutro na novoj adresi u prva dva sata dato je 70 doza vakcina. Na vakcinalnom punktu koji je reorganizovan, očišćen i dezinfikovan prema rečima dežurnih zdravstvenih radnika, najviše pacijenata bude u prepodnevnim satima. Trenutno se najviše obavlja imunizacija drugom dozom, dok se prva doza daje i pacijentima koji nemaju poziv od strane servisa javnog zdravlja i e-uprave u zavisnosti od zainteresovanosti i raspoloživosti određenom dozom cepiva najviše. Za sada Sinopharmovom vakcinom, odnosno kineskom. Do sada je imunizacijom obuhvaćeno preko 52% stanovništva, a od toga 23% je primilo obe doze. Tačnije, dato je 36.700 vakcina, a lekari se nadaju da će se vakcinacija i dalje teći dobrim intenzitetom. Primećeno je i da se mlađi slabije odazivaju i stoga se apeluje na sugrađane starosti od 20 do 40. Godine da se odazovu imunizaciji protiv koronavirusa, jer to je jedini način da se stekne kolektivni imunitet i da se vratimo normalnom životu. Posle skoro godinu i po dana Novopazovačka biblioteka, Petar Petrović i Njegoš i Kulturni centar organizovali su kulturno veče i to u ambijentu bioskopske sale uz brojne učesnike i publiku. Predstavljen je roman Grumen, podno prokletija mladog romanopisca Borislava Kosanovića. Kosanović je izabrao da proslavi junaka kosovske misli Đorđa Martinovića i vešto se i hrabro suočio sa prećutkivanim i zataškavanim događajima uzidajući svoj Grumen, podno prokletija. U zid kulture sećanja i večnu, uvek neizvesnu borbu protiv zaborava. O romanu je osim autora govorila i Janja Todorović, glavna urednica izdavačke kuće Slovensko slovo, dok su u programu učestvovali Boško Vujačić, guslar kao i Aleksa Nedeljković i Angelos, interpretatori tradicionalnih pesama sa Kosova i Metohije. Odlomke iz najnovijeg romana Kosanovića čitao je i glumac Jovan Miljević. Danas je u Staroj Pazovi okolini bilo izuzetno sunčano i toplo vreme sa temperaturom vazduha i do 38 stepeni. Zbog visoke vlažnosti, subjektivni osjećaj vrućine je bio posebno uvećan. Sutra će biti još toplije sa temperaturom i do 39 stepeni, pa će na snazi biti i takozvani narandžasti meteo alarm. I za petak prognostičari najavljuju izuzetno visoke temperature, a delimično osveženje nas očekuje tek za vikend. Poštovani gledalci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i doviđenja.